U ogromnom prostranstvu naših svjetskih čuda i posebnosti, jedno ostrvo se izdvaja po svojoj izvanrednoj i uznemirujućoj osobini. Svaki stanovnik nosi gas masku. Ovo mesto, koje se često naziva ostrvo gasnih maski, zaintrigiralo je istraživače, novinare i radoznale umove. Šta se zapravo desilo u istoriji? Ostrvo gasnih maski, zvanično poznato kao Miyake, nalazi se u udaljenom delu sveta, obavijeno velom misterije tokom većeg dela svoje istorije. Ostrvo su otkrili zapadni istraživači početkom 20. veka, iako lokalne legende govore da je bilo naseljeno vekovima. Naziv Miyake izveden je iz drevnih tekstova koji se odnose na mesto trajnog toksičnog vazduha. Na ovom ostrvu živi čitav grad sa populacijom od 2400 ljudi koji svaki minut provode noseći gas masku. Historijski gledano, Miyake nije uvek bio tako opasan kao danas. Rani zapisi istraživača iz 1900-ih opisuju bujni, iako vlažni, tropski raj. Međutim, vremenom je životna sredina ostrva počela da se pogoršava, pre svega zbog prirodnih pojava i ljudskih aktivnosti. Vladin eksperiment započet je početkom 20. veka. Cilj ovog eksperimenta je praćenje psiholoških efekata unutar civilizacije koja živi u svetlu kataklizmičkih ekoloških posljedica. Godine 2000. došlo je do erupcije na daleko višim nivoima nego što je japanska vlada bila spremna da prihvati kao rizik. Ta erupcija je došla sa takvom snagom da je izazvala preko 17.000 uzastopnih zemljotresa u narednih 30 dana. U to vrijeme bilo je 3600 stanovnika Miyake koji su nastavili da žive na ostrvu uprkos lavi koja teče, toksičnom vazduhu i stalnim zemljotresima. 3 mjeseca kasnije tokijska vlada je nasilno evakuisala Miyake i eksperiment je okončan. Onda se dogodilo nešto zaista bizarno. Sadašnjih 2400 stanovnika vratilo se na ostrvo samovoljno iz svojih razloga. Toliko su se navikli na život u pepelu i toksičnom smogu da je stvarni svijet za njih postao vanzemaljski univerzum. Teško stanje ostrva može se pratiti do 2 osnovna uzroka, industrijskog zagađenja i vulkanske aktivnosti. Tokom 1950-ih Miyake je postalo mjesto za opsežne rudarske operacije. Bogato mineralima i retkim zemnim elementima, ostrvo je privuklo korporacije željne da iskoriste njegove resurse. Nažalost, ove aktivnosti su bile loše regulisane, što je dovelo do ozbiljne degradacije životne sredine. Ovaj problem su otežale česte erupcije vulkana na ostrvu. Ostrvo se nalazi na promjenljivoj tektonskoj ploči, što dovodi do redovne seizmičke aktivnosti. Vulkanske erupcije izbacile su velike količine sumpor dioksida, ugljen dioksida i pepela u atmosferu, značajno pogoršavajući kvalitet vazduha. Do 1970-ih situacija je postala strašna. Kombinacija industrijskog zagađenja i vulkanskih gasova stvorila je toksični otrov koji je obavio ostrvo. Kvalitet vazduha se pogoršao do te mjere da je postalo opasno disati bez zaštite. Živjeti na Miyakeu znači prilagođavati se jedinstvenom i izazovnom okruženju. Za stanovnike ostrva gas maske nisu samo pribor, već osnovni alat za preživljavanje. Svaki aspekt svakodnevnog života je pod utjecajem ove potrebe. Kontinuirano izlaganje toksičnim gasovima predstavlja značajne zdravstvene rizike, uključujući respiratorne probleme, kardiovaskularne bolesti i druga hronična stanja. Da bi se ublažili ovi rizici, zdravstveni sistem ostrva je u velikoj mjeri fokusiran na respiratornu negu.
Najmlađi nam jake pohađaju škole koje su posebno dizajnirane da ih zaštite od opasnog okruženja. Škole su opremljene sistemima za prečišćavanje vazduha, a učenici se obrazuju o važnosti nošenja maski i razumevanju ekoloških izazova ostrva. Stalna potreba za nošenjem gas maski duboko je uticala na kulturu ostrva. Tradicionalni običaji i društvene interakcije su se prilagodili da inkorporiraju ovu stvarnost. Naprimjer, festivali i javni skupovi održavaju se u zatvorenom ili u posebno dizajniranim otvorenim prostorima sa sistemima za prečišćavanje vazduha. Same maske postale su oblik kulturnog izražavanja. Stanovnici personalizuju svoje gas maske bojama, dizajnom i dodacima, čineći ih delom svog identiteta. Ova personalizacija pomaže da se ublaži dehumanizujući efekat stalnog nošenja maski, omogućavajući individualno izražavanje čak i u teškim okolnostima. Ostrvo gasnih maski postalo je destinacija za radoznale turiste i istraživače zainteresovane da razumeju njegovu jedinstvenu situaciju. Kontrolisani turizam predstavlja vitalni izvor prihoda za ostrvo, ali se njime pažljivo upravlja da bi se sprečila dalja šteta po životnu sredinu i osigurala bezbednost posetilaca. Turisti su dužni da nose gas maske i da se pridržavaju strogih smernica tokom boravka. Priča o ostrvu gas maski služi kao opomena ostatku sveta. Ističe razarajući uticaj nekontrolisanih industrijskih aktivnosti i važnost upravljanja životnom sredinom. Kako globalni kvalitet vazduha nastavlja da se pogoršava u mnogim regionima, iskustva na Mijakeu nude vredne lekcije. Uprkos teškim uslovima, zajednica na ostrvu pokazala je izuzetnu otpornost i prilagodljivost. Njihova sposobnost da održavaju kulturni identitet, podržavaju jedni druge i inoviraju u suočavanju sa nedaćama je inspirativan primjer za zajednice širom sveta. Ističe važnost solidarnosti, snalažljivosti i proaktivnog pristupa rešavanju problema. Štaviše, jedinstvena situacija na ostrvu ga je pozicionirala kao vredan istraživački centar. Naučnici i ekolozi iz celog sveta sarađuju sa lokalnim stručnjacima na proučavanju efekata ekstremnog zagađenja i razvijanju strategija za rehabilitaciju. Ostrvo gasnih maski predstavlja snažan simbol ekoloških izazova sa kojima se danas suočava naš svet. Ipak, usred ove nedaće, stanovnici ostrva pokazuju otpornost, inovativnost i nadu. Dok razmišljamo o priči o ostrvu gas maski, ona služi i kao upozorenje i kao inspiracija. To je poziv na akciju za bolje upravljanje životnom sredinom i svedočanstvo o postojanom ljudskom duhu u suočavanju sa nedaćama. Budućnost Mijakea i naše planete zavisi od izbora koje donosimo danas, a lekcije sa ovog jedinstvenog ostrva mogu nas voditi ka održivijem i otpornijem svetu.